Dobar vam večer, cijenjeni gledaoci, svim katolicima čestiti blagoslovljen Božić. A u najavi dnevnika Radio Televizije Unsko-sanskog kantona izdvajamo. Nakon dva dana haotične situacije u kampu Lipa, danas mirnije. Da li je nakon zatvaranja kampa na Lipi narušena sigurnosna situacija u Unsko-sanskom kantonu i imaju li građani razloga za zabrinutost? Pitali smo ministra policije Nermina Kljajića. Neće doći do dodatnog usloženjavanja situacije kada je u pitanju sigurnost građana na području Unsko-sanskog kantona. Katolici širom svijeta danas proslavljaju Božić, blagdan rođenja Isusa Krista. Nakon dva dana haotične situacije u kampu Lipa, danas mirnije. Migranti promrzli i gladni još uvijek ne znaju kakva im je sudbina. Volonteri Crvenog križa grada Bihaća jednom dnevno im dijele obroke. To je za sada jedina pomoć koju dobijaju. Odlaskom IOM-a i DRC-a migranti s Lipe ostali su i bez zdravstvene zaštite. Naša ekipa i danas je boravila na Lipi. Evo šta su zabilježili. Konzerve, kruh i čaj jedino su što zahvaljujući Crvenom križu migranti na Lipi pojedu u toku dana. Promrzli, gladni, bez ikakvih adekvatnih uslova, čekaju neko rješenje. Mi smo veoma ljuti. Poslije požara nemamo gdje spavati. Primorani smo ići u šumu. Nemamo ni svoje stvari, niti osnovne uslove za život. Požar je još uvijek aktuelna tema i dok se tvrdi da su korisnici kampa krivci, migranti govore drugačije. Trebamo pomoć. Ovo područje je opasno za ljude. Veoma je hladno, nemamo hranu. Jednom dnevno jedemo i svi ne znamo šta dalje. Iako svi tvrde drugačije, mi nismo uzrokovali požar. U njemu smo samo sve izgubili. Međunarodna organizacija za migracije definitivno se povukla iz ovog kampa. Predstavnike drugih organizacija zatekli smo samo u promatranju situacije. Konkretne razloge zašto su bili na Lipi nismo uspjeli saznati. Međutim, ovakva slika očito još uvijek nije dovoljno strašna da bi proizvela pravilnu reakciju državnih vlasti. Prizori koji definitivno svakog ostavljaju bez komentara. Nekoliko hiljada ljudi koji bukvalno mole za obrok, a država i dalje šuti. Međutim, ne šute građani Bihaća koji već nekoliko godina trpe sve posljedice migrantske krize, ali njihov glas skoro i ne vrijedi ništa. Dovoljno su glasni postupci volontera Crvenog križa te Ministarstva unutrašnjih poslova koji svakodnevno borave uz ove ljude i pokušavaju im olakšati nehumane uslove. Situacija na Lipi dolaskom snijega vjerovatno će eskalirati, a niske temperature, jaka kiša, blato i divlji šatori pokazatelji su da je humanitarna kriza ovdje odavno prouzrokovana. Za stanje na Lipi i sudbinu migranata i izbjeglica ne mare ni političko Sarajevo, ni Međunarodna organizacija za migracije, ali ni brojne druge organizacije koje su za to zadužene. Oni su postali problem isključivo Unsko-sanskog kantona u trenutku kada Ministarstvo sigurnosti nema adekvatno rješenje za njihov smještaj, a ostatak države šuti odbijajući preuzeti dio tereta. O njima se za sada brinu samo volonteri Crvenog križa i pripadnici policije kojima je prioritet sačuvati javni red i mir te sigurnost građana. O tome, ali i o ostalim pitanjima vezanim za novonastali problem, Aldijana Hadžihajdarević je razgovarala sa Nerminom Kljajićem, ministrom unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Nakon zatvaranja kampa na Lipi, Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona je sigurnosnu situaciju nazvalo dodatno usložnjenom. Kakva je ona danas, tri dana nakon zatvaranja kampa Lipa? Pitaćemo ministra unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona Nermina Kljajića. Gospodine Kljajiću, kako biste vi ocijenili sigurnosnu situaciju na području Unsko-sanskog kantona? Pa kad je u pitanju sigurnosna situacija na području Unsko-sanskog kantona, ona jeste malo usloženjena. Mi smo istog momenta aktivirali dodatni broj policajaca iz drugih općina i gradova na područje Bihaća. Nama je cilj da spriječimo ulazak migranata u Bihać.
Ono što smo radili jeste da smo izvršili deblokadu magistralnog puta i vratili smo migrante na lokaciju prihvatnog centra Lipa koji je registriran od strane Vijeća ministara prije neki dan i dok se ne nađe rješenje, znači on će ostati u tom prihvatnom kampu. Imaju li građani Unsko-sanskog kantona razloga za zabrinutost? Pa ova tri dana mi pratimo situaciju i mislim da dobro stojimo na terenu. Jedan broj migranata je napustio to područje i naše su očekivanje kroz par dana da će još određen broj u većoj količini napustiti taj prihvatni kamp, tako mislim da neće doći do dodatnog usložnjavanja situacije kada je u pitanju sigurnost građana na području Unsko-sanskog kantona, ali ono što mogu još kazati jeste da mi imamo i ranije godina iskustva i da smo uvijek imali određen broj migranata, ovisno od vremenskih uslova, da li 1000 migranata na ulicama, 3000 i tako. Tako da smatramo da neće doći do ugrožavanja sigurnosti ni građana ni imovine i mislim da su ovi naši argumenti kada je u pitanju bilo zatvaranje prihvatnog centra bilo opravdani iz razloga što imamo i povoljniju statistiku kad su u pitanju krivična djela, javni red, mir u odnosu na raniju godinu i vidimo da je i opasnost na osnovu paljevine prihvatnog kampa Lipa. Ne daj Bože znači da takva paljevina se desila u prihvatnom objektu Bira, sigurno da bi to imalo daleko teže posljedice, jer dole smo mi upoznali, ja i Vijeće ministara, da postoje određeni rezervoari koji predstavljaju potencijalnu opasnost za eksploziju, ali vidim da njima takvi nalazi i mišljenja našeg protupožarnog inspektora ništa ne znači. Je li bilo nakon zatvaranja kampa Lipa pritisaka na vlasti Unsko-sanskog kantona od strane političkog Sarajeva da se ipak otvori Bira? Pa dobro, vi ste vidjeli da je bilo određeni poruka kad je u pitanju i ministar sigurnosti i određene strane delegacije. Mislim na pritiske nakon održavanja sjednice Skupštine kantona kada ste ponovili ne otvaranju Bira. Pa ovdje je bilo reakcije, da kažemo, i Evropske komisije, Američke ambasade. Vidjeli smo da se ministar sigurnosti malo povlači kad je u pitanju njegovo dalje zagovaranje otvaranje prihvatnog kampa Bira. Ali ono, mi razumijemo i apele strani zvaničnika i iz razloga što oni vjerovatno i ne vide partnera u razgovorima i u rješavanju ove krize Vijeća ministara, jer mi smo njima bili dobri partneri 3 godine kad je u pitanju zbrinjavanja migranata, ali mi smo upozoravali prošle godine kad smo imali problem Vučjaka da riješimo prihvatne centri samog grada van urbanih područja. Shvatili su nas tu malo neozbiljno. Evo, imali su dovoljno vremena da razviju Lipu u jedan modern centar za zimski boravak migranata. Nisu to htjeli uraditi. Ono što smo tražili jeste da Bira ne dolazi apsolutno u obzir da se otvori i mi ne možemo na takvu stvar pristati. Evo, vidimo i nakon jučerašnjeg malo prepucavanja predsjedavajućeg Vijeća ministara i ministra sigurnosti da predstavnici bošnjačkog naroda nisu dozvolili kamp u Ževinicama, a kad je glasat za kamp Biru vidimo da imaju dvostruke kriterije i sigurno mi sa takvim predstavnicima ne možemo biti zadovoljni i moramo uputiti javne kritike da i više krajnje vrijeme da se prestanu igrati sa građanima Unsko-sanskog kantona i sa našom imovinom. Mislite li da će se uskoro pronaći rješenje za 1200 migranata koji su sada pod otvorenim nebom na Lipi? Pa ovdje već je pao taj broj negdje na 900 migranata. Ono što su oni svjesni da mi ne možemo im ponuditi adekvatan smještaj i on će sigurno tražiti priliku da li da idu prema Evropskoj uniji ili prema kantonu Sarajevo gdje imaju drugi prihvatni centri, tako da su naše predviđanje ovih par dana da će taj broj spasti sigurno neki 300 do 400 migranata. Ono što operativna grupa radi jeste u saradnji s Crvenim križom da ćemo mi poštovati ovaj humanitarni dio. U saradnji sa ministricom zdravstva sigurno da ćemo aktivirati zdravstvenu njegu, tako da ćemo u tom području poštovati taj humanitarni aspekt, ali naša zamjerka jeste da onaj ko treba da upravlja tom lokacijom i kampom vidimo da se je povukao, a nama onda dijeli lekcije iz nekog humanitarnog aspekta.
Ima li policija Unsko-sanskog kantona dovoljno kapaciteta da se i u ovim zimskim predstojećim mjesecima nosi sa problemom koji je evo trenutno? Pa dobro, mi imamo uvijek potpisane sporazume sa drugim policijskim agencijama. Jeste li tražili njihovu podršku? Sad za sad ta podrška nije potrebna. Imamo dovoljno, znači, resursa i svojih redova da stanje se unos očuvamo, ali u svakom momentu ako komesar napravi procjenu da dođe do ugrožavanja sigurnosti, mi možemo aktivirati traženje ostalih policijskih agencija da nam dođu u pomoć i da stanje, znači, da živimo pod kontrolom. Imate li na kraju poruku za građane Unsko-sanskog kantona? Pa ja se mogu samo građanima zahvaliti što nam daju, znači, podršku, jer 3 godine vidimo da smo se sami bavili pitanjem migracija, razumijemo i njihov revolt, da im je skučen prostor življenja. Naši građani žele slobodu, jedan normalan život. I mislim u tom području, ja se nadam svi skupa da ćemo izboriti pobjedu, u suštini naći najbolje rješenje kako i za građane, tako i za migrante. Ministre, hvala vam za ovaj razgovor. Cijenjeni gledaoci, bio je ovo Nermin Kljajić, ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona za Dnevnik radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. U vladi Unsko-sanskog kantona danas su potpisani ugovori o sufinansiranju projekata iz ekoloških naknada za 2020. godinu između Ministarstva za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša i predstavnika javnih preduzeća i ustanova. Ugovori sa 11 javnih preduzeća i ustanova kantonalnog i lokalnog nivoa u ukupnom iznosu od 205.000 maraka potpisani su za implementaciju projekta kojima su navedeni aplicirali nakon što je u junu 2020. godine od strane ministarstva objavljen javni poziv za kandidiranje projekata. Iako se zbog pandemije koronavirusa očekivalo smanjenje sredstava koja se prikupljaju iz registracije vozila u 2020. godini, ostala su na nivou prošlogodišnjih. Nakon potpisanih ugovora, pomenutim sredstvima realizirat će se niz projekata iz oblasti zaštite okoliša i ekologije koji će pridonijeti unapređenju kvalitete življenja građana svake pojedine lokalne zajednice i Unsko-sanskog kantona u cjelini. Uglavnom su sa ovoga kantona, uglavnom sva javna preduzeća usučestvovala. Svi će dobiti po 20.000 maraka danas na ugovorima. Imamo dvoranu, dvoranu Luke, imamo i radio iz Skladuše, to je ovi drugi nivoj vlasti. To su namjenska sredstva, ona su odmah operativna i po potpisu ugovora ja se nadam da će oni već ponedjeljak utorak imati sredstva na svim računima. Kad je u pitanju naše komunalno preduzeće, ono je išlo zajedno sa gradom u jedan projekat gdje će se sredstva objediniti i veže se za kupovinu jednog kamiona za zbrinjavanje kabastog otpada. O koliko je sredstava riječ? U našem slučaju je riječ oko 20.000 maraka, grad je dobio oko 70.000 maraka. Ako bude trebalo ostatak, preduzeće će namiriti, tako smo se i obavezali. Ministarstvo obrazovanja Unsko-sanskog kantona zajedno sa Bihaćkim univerzitetom, odnosno Biotehničkim fakultetom, učesnik je STEPS projekta koji podržava Evropska agencija za obrazovanje, audiovizuelna sredstva i kulturu. U ovaj program uključeno je 9 evropskih univerziteta, od kojih su i 2 iz naše zemlje. Biotehnički fakultet zajedno sa Ministarstvom obrazovanja korisnik je sredstava od 180.000 eura iz kojih se finansira drugi ciklus studija iz oblasti održivih sistema proizvodnje zdrave hrane. STEPS projekt koji se implementira već 2 godinu s pokretanjem master studija na Biotehničkom fakultetu u Bihaću planirao i sredstva za opremanje, modernizaciju laboratorija i informatičkog kabineta. 10 je partnera u ovom programu, a u Unsko-sanskom kantonu uz univerzitetu je Ministarstvo obrazovanja. Radi se o jednom značajnom projektu gdje je izdvojeno od strane Evropske unije oko 180.000 eura.
Ministarstvo je u dobroj mjeri završilo jednu planiranu proceduru projekta i već ove godine na Univerzitetu u Bihaću odobrilo drugi ciklus, dakle polaznike na master studiju. Već je upisano kako je planirano i više nego je planirano. 10 studenata je planirano, a imali smo veći odziv. U toku ovog ciklusa studija planirano je da se jedan semestar realizira zajedno sa Poljoprivredno-prehrambenim fakultetom iz Sarajeva. Ta nastava je predviđena, znači modularna, tako da na jednom predmetu više nastavnika iz teh oblasti, znači, drži nastavu, i također kolege iz Sarajeva sa Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta kao naši partner na projektu su uključeni u realizaciju ove nastave i oni su jako zadovoljni sa našim studentima. Ipak su to studenti koji su završili prvi ciklus i jedni od boljih kandidata i samo su nastavili, znači, drugi ciklus na ovim smjerovima. Uvođenjem novih studijskih programa želi se zadržati i dalje veliki interes studenata za biotehnički fakultet. Postojeći ćemo zadržati, ali ćemo ih, znači, sa nekim novinama pokušati proširiti i dati našim studentima priliku, znači, da budu oni koji će po prvi put, znači, nešto novo kod nas biti. A sve to naravno zajedno sa našim ministarstvom obrazovanja, jer sve to mora proći procedure izmjene pravilnika o akademskim zvanjima, akreditaciju tih studijskih programa. Ministarstvo obrazovanja podrškom ovom programu želi realizirati ciljeve iz razvojne strategije Unsko-sanskog kantona, kako bi stručno educirani kadrovi u resoru poljoprivrede mogli doprinijeti unapređenju proizvodnje zdrave hrane. U Velikom Duboviku kod Bosanske Krupe i ove godine obilježen je dan sjećanja na oslobodioce podgrmečkih sela. Na ovoj lokaciji 1995. godine poginulo je 9 pripadnika 503. slavne brdske brigade iz Cazina. Skromnije nego inače, zbog epidemioloških mjera, njihove žrtve prisjetili su se saborci, članovi porodica te predstavnici vlasti. U organizaciji grada Cazina, Savjeta mjesne zajednice Veliki Dubovik te Udruženja porodice šehida i poginulih boraca Bosanske Krupe, obilježen je dan sjećanja na oslobodioce poginulih branilaca podgromičkih sela. Sjećanje na to vrijeme kada se časno branila domovina ne smije se nikad zaboraviti, istaknuto je prilikom obilježavanja ovog dana. Ponosni smo naše borce, jer gdje je bila armija Republike Bosne i Hercegovine, sačuvana je i crkva i džamija, sačuvano je dostojanstvo. Mi smo se borili protiv agresora, velikosrpske agresije. Agresori zločinci su činili zločine i genocid nad civilima, nad ženama, nad djecom, nad Bošnjacima, a armija Republike Bosne i Hercegovine je oslobodila našu lijepu Bosnu i Hercegovinu časno i ponosno, bez ikakve mrlje. Pored Cazinjena na spomen ploču uklesano je ime Šaćira Bobića, mještanina Velikog Dubovika, koji je poginuo u jednoj od najvećih ofanziva u Krivaji kod Cazina. U tim borbama učestvovali su borci 503. slavne zajedno sa 511. slavnoj, tu je ukupno poginulo 9 boraca i mi nastojimo svake godine da obilježimo dan sjećanja te borce, odnosno da pozovemo njih i njihove familije da prisustvuju ovdje, da se zajedno prisjetimo žrtve koje su oni podnijeli na putu do slobode koju mi svi danas uživamo. Iz ovog malog mjesta u obranu svog kraja uključilo se 30 boraca koji su prošli kroz najteža ratišta od Bihačkog okruga pa sve do Vlašića i Srednje Bosne, kao pripadnici 5. i 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Održana je konstituirajuća sjednica Vijeća nacionalnih manjina koje će djelovati pri Skupštini Unsko-sanskog kantona. Za predsjedavajućeg vijeća imenovan je Enes Škrijelj ispred Udruženja Crnogoraca iz Cazina, a njegov zamjenik bit će Elvedin Sadiković iz Velike Kladuše ispred Udruženja Slovenaca Unsko-sanskog kantona. Vijeće nacionalnih manjina je posebno savjetodavno tijelo Skupštine Unsko-sanskog kantona, u čijem sastavu su još Ilijas Krasnići iz Udruženja Albanaca te predstavnik Roma Hasnija Demirović. Vijeće je imenovano na mandate od 4 godine. A u nastavku dnevnika govorimo o epidemiološkoj situaciji u našoj zemlji.
U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata testirano 2977 uzoraka na koronavirus, od čega su pozitivna 593. Preminule su 22 osobe. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine su prijavljena 2074 uzorka, od kojih su 324 pozitivna na koronavirus. U ovom periodu prijavljeno je 5 novih smrtnih ishoda. S današnjim danom ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine 2098. U Unsko-sanskom kantonu protekla 24 sata od 128 testiranih uzoraka, novozaraženo je 30 osoba. Isto toliko pacijenata se oporavilo. Najviše zaraženih danas je u Bihaću 19, u Sanskom mostu 6, Bosanskoj Krupi, Velikoj Kladuši po 2 zaražena lica i u Cazinu 1 osoba. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću hospitalizirano je na koronavirus 46 pacijenata. Za 5 pacijenata se sumnja na zarazu, dok pomoću respiratora diše 5 pacijenata. U posljednja 24 sata nije bilo smrtnih slučajeva. Katolici širom svijeta danas proslavljaju Božić, blagdan rođenja Isusa Krista u Betlehemskoj štalici. Božićnom slavlju prethodilo je Badnje veče, na koje je umjesto tradicionalne mise ponoćke u Bihaćkoj crkvi Svetog Ante Padovanskog misa upriličena u 21 sat. Održana je ranije zbog ograničenog kretanja stanovništva nakon 23 sata. Građani su ipak bili sretni jer su u vanrednim okolnostima imali priliku prisustvovati i sinoćnjem, ali i današnjem misnom slavlju. Ove godine zbog pandemije koronavirusa sve je drugačije, od održavanja mise ponoćke do samog božićnog slavlja. Bihaćki župnik Frabono Tomić poželio je katolicima da Božić u njima probudi iskrenu ljubav prema životu, da svaki čovjek u svom životu prepozna izvor radosti i snage, suočavajući se s izazovima današnjice. Pandemija je nametnula pravilo fizičke distance kako bi se smanjila mogućnost širenja zaraze. Dok čuvamo fizičko zdravlje, srcima moramo biti blizu jedni drugima i izražavati iskrene čestitke, poručio je Frabono. Niti pandemija, niti ikakva druga neprilika ne može nam uzeti radost Božića. To je prvo i osnovno. A drago mi je da je sinoć na svetoj misi s nama bio i bihački parok, pravoslavni svećenik gospodin Slaviša. To je lijepa gesta i nadam se uzvratnom posjetu njima u pravoslavnoj crkvi, da ćemo se i mi tamo pojaviti kada pravoslavni vjernici budu slavili pravoslavni Božić. Uz pridržavanje epidemioloških mjera održana je i božićna misa kojoj je prisustvovao veliki broj vjernika koji su došli da s radošću i u zajedništvu proslave blagdan Isusovog rođenja. Božić dočekujemo uglavnom najviše u molitvi i zapravo to je jedno vrijeme kada Božić vraćamo u obitelj s obzirom na okolnosti pandemije, svega toga, dakle, mnogi skupovi i sve ono što se do sada činilo, oni sada ne mogu se koristiti, a zbog toga provodimo život uglavnom u molitvi sa najbližima u obitelji. 4 tjedna priprave kroz vrijeme do Šašća vodili smo računa o svim elementima kada je pandemija COVID-19 u pitanju, štiteći sebe i svoje najmilije i normalno u skladu s tim i sve nas koji smo nazočili određenim misnim slavljima. U kršćanskim zajednicama se poruke Božića pokazuju kroz brojne aktivnosti koje vjernici zajedno poduzimaju da pomognu unesrećenim one koji su u žalosti, da donesu nadu onome koje je nadu izgubio. Akcijama pomoći uključili su se i volonteri Crvenog križa grada Bihaća koji su danas starim iznemoglim katolicima grada Bihaća dodijelili poklon pakete. Danas smo na terenu za 3 mjesne zajednice, to je Bakšajiš, Golubić i Zavolje, a u narednim danima ćemo obići i druge mjesne zajednice gdje postoji hrvatsko stanovništvo i da im na taj način čestitamo Božić. Mi ovdje u Zavalju, u mjesnoj zajednici Zavalje, ima nas dosta koji nismo zaposleni. Znači, nemamo nikvi primanja i lijepo je od Crvenog križa i ovom prilikom se zahvaljujemo što su posjetili ova naša sela. Pod Plješevička,
da ljude malo razvesele u božićne blagdane. Iako je ova korona, ali eto, ljubav ljudska nikad ne prestaje, uvijek dobri ljudi pomažu ljudima. Božić je jedan od tri najveća kršćanska blagdana kojim se promovira porodica bez koje nema zajednice ani opstanka društva. U Sarajevskoj katedrali Srca Isusova održana je sveta misa povodom Božića koju je predvodio vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Misi povodom najvećeg katoličkog praznika Božića prisustvovao je ograničen broj vjernika zbog pandemije COVID-19. Kardinal Puljić je na samom početku svim katoličkim vjernicima čestitao Božić te pozvao ljude da budu bliži jedni drugima. Napomenuo je također da je pravi izvor radosti kada čovjek shvati da ga Bog voli, jer to mu zaista daje pravi smisao života, te dodao: želimo da postanemo bliži jedni drugima kako bi mijenjali ovaj svijet koji je zaražen ne samo koronavirusom, nego brojnim drugim otrovima u međuljudskim odnosima. Bosansko-krupski novogodišnji sajam, 10. po redu, danas je otvorio svoja vrata. Sajam pod pokroviteljstvom općine Bosanska Krupa organizuje Centar za kulturu, obrazovanje i informisanje. Na sajamskim štandovima se mogu naći brojni prehrambeni, biljni, ljekoviti proizvodi, prirodna kozmetika, kolači, razni ručni radovi, dekoracije, tekstil, božićni i novogodišnji ukrasi i sl. Zbog situacije uzrokovane pandemijom koronavirusa, organizator je zbog prostora u kojem se održava sajam ograničio broj učesnika. Tako ih je ove godine 13, duplo manje nego prošle godine. Novogodišnji sajam trajaće do 29. decembra. Cijenjeni gledaoci, Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona je završen. Hvala vam za pažnju.